Na 32. sjednici općinskog vijeća Tešanj, koja je održana posljednji dan januara, među 10 planiranih tačaka dnevnog reda bilo je i nekoliko važnih izvještaja koji se vijeću podnose svake godine. Radi se o izvještaju o radu općinskog vijeća, izvještaju o radu općinskog načelnika, izvještaju općinskog pravobranilaštva te izvještaju o realizaciji kapitalnih investicija za 2023. godinu. Pred vijećnicima je bila i informacija o realizaciji strategije razvoja, informacija o stanju bezbjednosti na području općine, kao i informacija o stanju u poljoprivredi i realizaciji programa novčanih posticaja u 2023. godini. Općinski načelnik ističe kako je prošla godina bila veoma uspješna, što potvrđuju i usvojeni izvještaj. To je jedan paket informacija i izvještaja koje oslikavaju rad iz prethodne godine. Tako je bilo i ovog januara, dakle 24. godinu smo ušli sa ovim izvještajem. Izvještaj o radu općinskog načelnika je u ovoj godini djelimično u sadržaju malo bio drugačiji. Jedan opisni dio sadržavao 29 stranica, drugi dio je bio prateći. Ja sam osim toga u uvodu dao napomene o samom izvještaju, o svemu onome što je radio načelnik, naglasio da kroz rad načelnika se ogleda i rad organa uprave, dakle kompletne administracije, da se rad načelnika bazira osim administrativnih usluga koje građani imaju kod administracije, da se on ogleda u planiranju realizacije budžeta, planiranju realizacije strategije, servisiranju općinskog vijeća i brojnim drugim aktivnostima. Nakon kraće ili duže rasprave, općinsko vijeće je većinom glasova usvojilo sve planirane tačke dnevnog reda. Općinski načelnik naglašava vrlo korektnu saradnju između načelnika vijeća i općinske administracije, što poboljšava nivo usluga, te olakšava ostvarenje planiranih ciljeva u svakoj oblasti. Ako bismo pričali konkretno o ciframa, podacima, onda recimo možemo kazati da smo imali blago povećanje broja zaposlenih, da smo imali povećan broj predmeta u rješavanju, dakle preko 29.000 predmeta su uposlenici općine rješavali, da smo budžet, svo planiranje budžeta, svoje izvještavanje imali pravovremeno, to je 10 tačaka dnevnog reda cijelu godinu, zajedno sa rebalansima, da smo preko 20 miliona maraka budžeta realizovali, i istovremeno ostvarili komunikaciju sa svim domaćim institucijama, sa svim međunarodnim institucijama i radili na onome što su bili prioriteti definisani od vijeća. Mi smo servisirali općinsko vijeće, za sve sjednice pripremili preko 99 tačaka dnevnog reda sa svim pratećim materijalima, pravovremeno objavljivali na web stranici itd. Smatram, dakle, povrh svega, da smo imali vrlo korektnu saradnju vijeća i načelnik i nastojao sam da općina Tešanj u 2023. godini u svim okolnostima koje smo imali ima punu institucionalnu stabilnost, dakle da sve institucije obavljaju svoju funkciju, da ima financijsku stabilnost i da ima političku stabilnost. Vjerujem da smo u tome prilično i uspjeli. Pored navedenih izvještaja informacija, općinsko vijeće je većinom glasova usvojilo i prijedlog odluke o gubitku statusa javnog odbora KO Jevađije, prijedlog odluke o odobravanju raspisivanja javnog konkursa za nekretninu broj 1200/1 za KO Medakovo, prijedlog odluke o odabiru najpovoljnije ponude zakup poljoprivrednog zemljišta na području općine Tešanj. Usvojena je i informacija o stanju u poljoprivredi i realizaciji programa novčanih posticaja u 2023. godini, za što općina Tešanj od 2006. godine izdvaja određena budžetska sredstva u cilju razvoja poljoprivrede i shodno tome svake godine donosi se program novčanih posticaja za unapređenje različitih vidova poljoprivredne proizvodnje na području općine.